O aktuelnim, ali i budućim projektima razgovarali smo sa ministrom prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine i Smirom Juskom. Ministarstvo prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine ima širok dijapazon svog djelovanja. Projekat na kome je trenutno fokus je proces digitalizacije. Digitalizacija koja direktno unutar sebe integriše javne servise, koja unutar sebe direktno integriše mobilne operatere, kada su u pitanju javni servisi, procesom digitalizacije pokrićemo one teritorije Bosne i Hercegovine koji nemaju pristup kablovskim operaterima. Sa druge strane, procesom digitalizacije uvešemo 4G mrežu, pratit ćemo sva ona napredna dešavanja koja su maltene već dugo godina prisutna, ne samo u regiji, već u Evropi. Kada je u pitanju transportna infrastruktura, pod ovim ministarstvom je kompletan spektar i predstavlja jedno od strateških ministarstava. Ovo ministarstvo nije samo u čitavoj toj vertikali. Naši partneri su entitetska ministarstva i Brčko distrikt. Tako da, ako gledamo sa strane strateške pozicije, ovo je definitivno jedno od strateških ministarstava, jer, kao što sam napomenuo, dijapazon pokrivanja pokazuje da ovo ministarstvo itekako utiče na razvoj Bosne i Hercegovine, pogotovo na ekonomski razvoj. Okvirna transportna strategija Bosne i Hercegovine je jedan od značajnih projekata koji pokriva i realizira ministarstvo. Za dosta kratko vrijeme sa svojim saradnicima uspjeli smo da napravimo okvirnu transportnu strategiju Bosne i Hercegovine, koja je definitivno sad jedan od najvažnijih dokumenata na državnom nivou. Koridor 5C je panevropski koridor. To nije samo koridor koji prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu, on kreće od Budimpešte, prolazi preko Osijeka, kroz Hrvatsku, kroz cijelu Bosnu i Hercegovinu, njegov najduži put kroz Bosnu i Hercegovinu i završava u Luci Ploče. Prvenstveno je interesantno zbog toga što će se tim koridorom kretati robe i tereti koji će biti maltene transportovane od Luke Ploče pa širom Evrope. Za kraj napominje kako će 2017. godina biti jedna od najznačajnijih u historiji ovog ministarstva, te da je u interesu da se kompletira proces digitalizacije.